Pazi svima, u ovom videu vežbamo za malu maturu i obnovit ćemo Dekartov pravougli koordinatni sistem. Dakle, nacrtaću ovdje jedan koordinatni sistem. Šta je u stvari koordinatni sistem? Kad imamo dve brojevne prave koje se seku pod pravim uglom, one se nazivaju pravouglim koordinatnim sistemom. Dakle, imamo dve prave koje se seku pod pravim uglom. Jednu obeležavamo sa y, to je ova ovdje, i ovu drugu obeležavamo sa x. I sad, s obzirom da su ovo brojevne prave, ovdje iznad x ose y ima pozitivne vrednosti, dakle 1, 2, 3, 4 bi bilo, dole će biti minus 1, minus 2, dakle negativne vrednosti. Ovdje imamo pozitivne za x osu, a ovdje imamo negativne isto za x osu. I to bi nam bio koordinatni sistem. Tačka neka, uzmemo neku tačku, recimo ovo je tačka A, određena je u koordinatnoj ravni svojim koordinatama, dakle koordinatama x i y. Kako nalazimo koordinate x i y? Pa iz ove tačke paralelno idemo, dakle paralelno sa y idemo ka x-u i vidimo da je to tačka 3. Pa ćemo imati da je to tačka, dakle 3 za x, a za y idemo paralelno sa x osom i dođemo do broja 4, dakle druga koordinata će biti 4. Dakle, prva koordinata se uvek čita sa x, a druga sa y ose. Dakle, to je ono što se tiče crtanja u koordinatnom sistemu i traženje tačaka. Ajmo da nađemo, recimo, neku tačku, tačku B, koja ima koordinate. Neka bude minus 2 i neka bude, recimo, minus 3. Dakle, minus 2 čitamo sa x-a, minus 3 sa y-a, jer uvijek je prvo x, pa onda y osa. Dakle, koordinata minus 2 na x osi, dakle, idemo paralelno sa y, idem ka dole zato što mi je y negativno, i iz minus 3 paralelno sa x osom, i tačka B će nam biti tačno ovdje. Šta još treba da znamo i šta smo još učili? Učili smo kako se izračunava rastojanje između dve tačke. Dakle, ako je A sa koordinatama nekim x1, y1 i tačka B sa koordinatama x2, y2, onda ćemo rastojanje duži AB tražiti kako? Dakle, imamo, ako se sećate, ono je malo duži kvadratni koren i onda ispod imamo x2 minus x1 pa sve to na kvadrat, pa imamo plus y2 minus y1 pa i to isto na kvadrat. Dakle, ovo je formula za izračunavanje rastojanja između dve tačke u koordinatnom sistemu. Hajmo da pronađemo koliko je rastojanje, dakle ove duži A, B. Dakle, mi ne možemo to da pročitamo sa koordinatnim, sa ove slike, zato što dakle, nije paralelna sa nijednom ovom osom. Da je paralelna, onda se lako izračuna jer izbrojimo koliko ovih jediničnih duži imamo, ali pošto nije paralelna, onda moramo da koristimo ovu formulu. Pa ćemo imati da je dužina duži AB jednako. Dakle, crtamo ovaj duži kvadratni koren i šta nam je x2. Dakle, ovdje kore za A ćemo uzeti x1, y1, a za B ćemo pisati y2 i x2. Pa sad imamo x2 minus x1, x2 nam je minus 2, pa minus x nam je 3, pa sve to na kvadrat, plus ovdje sad imamo za y2 minus 3, pa minus y1 nam je 4, pa sve to na kvadrat. I to će dalje biti jednako, kvadratni koren i dalje prepisujemo. Minus 2 minus 3, to je minus 5, odnosno 5 na kvadrat, a to je 25. Kad imate kvadrat, onda se taj minus gubi, tako da
Dakle, bukvalno gledamo kao da je plus 5. Minus 3, minus 4, to je minus 7, ali pošto je na kvadrat, to je 7 na kvadrat, odnosno 49. I ovo će dalje biti jednako, kvadratni koren, 5 i 9 je 14, 4 pišem, 1 pamtim i to će biti 74. I ja ću ga ostaviti ovako, dakle, ovo je rastojanje između duži A i B. I šta smo još učili? Učili smo koliko je, odnosno kako se određuje koordinata središta duži. Dakle, središte duži smo obeležavali sa S i njegove koordinate su neke XS i YS. Prva koordinata se traži tako što saberemo x1 plus x2 i podelimo sa 2. Druga koordinata ys se pronalazi tako što saberemo y1 plus y2 i podelimo sa 2. Pa da vidimo u ovom gore našem primjeru. Dakle, mi smo imali ovdje da tačka A ima koordinate 3, 4. Dakle, imamo da prepišemo dole da se ne bi vraćali, 3, 4, a tačka B ima minus 2, minus 3. Pa koliko će biti S? Dakle, za XS to će biti, dakle, ovo je X1, Y1, X2, Y2. Tako da ćemo imati, dakle, X1 nam je 3, pa plus minus 2 to je minus 2, pa kroz 2 to je jedna polovina. Tako da imamo da je xs jednako jedna polovina, odnosno prva ova koordinata je jedna polovina. A za ys ćemo imati, dakle, 4 plus minus 3, to će biti minus 3, pa kroz 2. Dakle, i ovdje imamo jedna polovina. Tako da su obe koordinate jedna polovina. Ajmo da se vratimo na sliku i da pronađemo ovu tačku. Dakle, ovdje imamo jedna polovina na x-u, to je ovdje, i jedna polovina na y-u je ovdje. Pa imamo ovako paralelno i tačka S je u stvari ovdje. Dakle, čak i na slici se vidi da je to zaista ta tačka. Dakle, šta treba da znate kod ovog koordinatnog sistema? Dakle, morate da znate da ga nacrtate, morate da znate kako da pronađete određenu tačku, da se prva koordinata uvek čita sa x, a druga sa y ose. Onda ova dugačka formula za izračunavanje rastojanja duži, kao i ove formule za središte duži. To je to što se tiče ovog videa. Dakle, ovdje smo se samo podsjetili koordinatnog sistema, a u sljedećem videu ćemo se podsjetiti i obrade podataka i grafičkog predstavljanja podataka. To je to, pozdrav!